A vlada Republike Srpske najavila je da prekida svaku komunikaciju sa visokim predstavnikom Valentinom Inckom. Traže izvinjenje nakon izjave o kojoj upoređuje NDH i Republiku Srpsku. U međuvremenu, a nakon pisanja portala Vijesti.ba da je to kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma, oglasio se OHR potvrđujući navode portala. U saopštenju ističu da vlada Republike Srpske, a u skladu sa mirovnim sporazumom, mora sarađivati sa uredom visokog predstavnika. I dok u Republici Srpskoj traje hajka na Valentina Inckia, brojni su oni koji smatraju da sporna izjava i nije netačna. Kažu, formula i način nastanka obje ove tvorevine je ista. Iako su udruženja žrtava dan prije izjave Valentina Inckia čestitali Dodiku 9. januar, uz poruku da je taj entitet fašističko-genocidna tvorevina baš poput NDH, reakcije su uslijedile tek kada je i sam Inckia napravio isto poređenje. Mladen Ivanić i vlada Republike Srpske prekinuli su komunikaciju sa visokim predstavnikom. Iz SDS-a poručuju da je izjava neprihvatljiva, skandalozna i uvrijedljiva. Rukovodstvo Srpske demokratske stranke će podnijeti otvoreno, to jest uputiti otvoreno pismo Upravnom odboru Savjeta za implementaciju mira u Bosni i Hercegovini. Mi tražimo da se na određen način ograde od ovu izjavu i da na taj način pokažu da se ne slažu sa izjavom Valentina Inckia i da je to njegova lična izjava. Inckia bi trebao da štiti poredak Bosne i Hercegovine, a ne da svađa narod. Reakcija je Nedeljka Čubrilovića. Mislim da bi najbolje bilo da ne dajemo posebnu pažnju, mada ne možemo to lako ni zaobići. Njegova izjava i poređenje koje je uradio ne može da se smjesti u zdrav razum, bar u Republici Srpskoj. Ipak veliki je broj onih koji smatraju da je Inckova izjava tačna. Dokaz za to je način osnivanja INDH, zatim i Republike Srpske, kaže Daniel Hadžović. Ako uzmemo obzir da su Ustaše kao svoje metode ostvarivanja tog genocidnog plana nad Srbima, Jevrejima i Romima koristili masovna ubistva, koncentracione logore, uništavanje kulturno-historijskih spomenika, vidjet ćemo zapravo jako veliku sličnost sa onim što je vojni i politički vrh Republike Srpske radio početkom 90. godina kada se formirala Republika Srpska. Razlika je samo što je fašizam tada poražen pa je i NDH nestala, dok su geopolitičke okolnosti vezane za Republiku Srpsku drugačije. Ona postoji kao ravnopravan entitet u Bosni i Hercegovini, ali to ne znači da se može zaboraviti kako je nastala, smatra Hadžović. Sličnog mišljenja je i Miro Lazović. Komparacija sa nastankom NDH, marionetske države u kojoj je počinjen genocid nad srpskim narodom, izjava je koja treba dovesti do otrežnjenja sadašnje vlasti RS-a, na način da shvate da RS ne može slaviti 9. januar, koji je označen kao datum koji je pokrenuo zločine i genocid. Bošnjački intelektualci kažu da je Republika Srpska i uzrok i posljedica genocida i podsjećaju da je jedina razlika to što je vrh Republike Srpske presuđen za genocid, a za NDH, odnosno Jasenovac, nema pravne presude. Dovodeći tu situaciju u neki oblik komparacije, visoki predstavnik nije nimalo pogriješio. To je jedini način da, po mom mišljenju, bosanski Srbi razumiju bol drugih. Forum bošnjačkih intelektualaca traži od visokog predstavnika da reaguje i eliminiše Dodika iz političkog života i to zbog očitog kršenja Ustava Bosne i Hercegovine.